Vojni ekspert i komandanti američke vojske tvrdi da je uz njihovu pomoć bilo moguće izvesti blitzkrieg i probiti ruske linije, ali je moćna ukrajinska tenkovska divizija napredovala samo 10 milja, citira analitičare Telegraf. Oružane snage Ukrajine imale su oklopne snage veličine divizije, ali umjesto munjevitog proboja desio se minimalan napredak, piše autor članka. Zapad sada analizira šta se desilo i došao je do zaključka. Ili tenkovi više nisu odlučujuće oružje, ili vojnici oruženih snaga Ukrajine, uprkos tome što su ih podučavali evropski instruktori, nešto rade pogrešno. Telegraf naglašava da bi oficiri NATO-a mnogo bolje upotrebili oklopne jedinice nego Ukrajinci. Iz Rusije poručuju, probajte.